Nova zgrada Instituta Biosense svečano je otvorena danas u Novom Sadu u ulici doktora Zorana Đinđića 1. Sa specifičnim antivibracionim karakteristikama, ovo je prva zgrada ove vrste ikada izgrađena u Srbiji koja omogućava primjenu visoko osjetljive opreme za razvoj senzora, mikro i nanotehnologija. U fokusu instituta je spoj IT-a i biotehnologije, pa će naučnici iz celog sveta imati priliku da osmišljaju održiva i digitalizovana rešenja za poljoprivredu od suštinskog značaja za rešavanje klimatskih izazova, resursa i nestašice hrane. To je u stvari intersection ili neka sinergija između tehnologije i poljoprivrede. Nešto što je neophodno potrebno u vremenima klimatskih izazova i klimatskih promjena da obezbedimo da poljoprivreda bude održiva, da daje bolje rezultate, da mi damo kao država uz pomoć nauke, istraživanja i razvoja naučnih instituta adekvatnu podršku našim poljoprivrednicima da mogu da nastave sa svojim poslom i da mogu da budu konkurentni u budućnosti. Biosens je jedini evropski centar izvrsnosti van granica Evropske unije, a u novoj zgradi će 250 naučnika raditi u najsavremenijim laboratorijama u oblasti biotehnologije i nanotehnologije. Deo instituta planiran je i za start-up kompanije u vidu prostora za akcelerator. Posebno je važno za nauku i istraživanje i razvoj u Srbiji to što smo pokazali da možemo da budemo centar izvrsnosti našeg evropskog kontinenta. Ovaj projekat vredan 34 miliona evra finansiran je sa 14 miliona evra bespovratnih sredstava Evropske unije preko projekta Antares. Zajedno sa 20 miliona evra obezbeđenih od vlade Srbije i Evropske investicione banke kroz zajam od 18 miliona evra, uz pomoć kojih je urađena infrastruktura i nabavljena oprema koja se nalazi u zgradi. Ovo partnerstvo je priča o uspehu. Evropska unija bila je ključna u podršci Biosensu da izgradi svoje kapacitete i unapredi razvoj nauke u Srbiji. Radili smo sa odličnim partnerima da izgradimo nešto dugotrajno što dalje povezuje Srbiju sa Evropskom unijom. Novi centar izvrsnosti vodit će napred srpski ekosistem inovacija, a u isto vrijeme će obezbediti digitalna rješenja u poljoprivredi. Izgradnja objekta ovog istraživačko-razvojnog centra za informacione tehnologije biosistema započeta je pre 2 godine u sklopu Novosadskog univerziteta, a ideja je da privuče ne samo nove kompanije, već i naučnike iz inostranstva. Uz prizemlje ovaj objekat ima 6 spratova, uključujući i najsavremeniju čistu sobu. Također, objekat poseduje i jezgro koje ima gumene nosače koji omogućavaju odsustvo spoljnih vibracija.